Molitva za hrišćansko smirenje. Gospode, ti znaš slabosti moga srca, ti znaš koliko se često predajem đavolskim iskušenjima i ispunjavam se gordošću i nadmenošću. Imam visoke misli o sebi, gordim se pred svojim bližnjima i zbog samoljubivosti očekujem od njih da me poštuju mnogo više nego što zaslužujem. Mislima, rečima i delima ja ni podaštavam tvoju slavu u mojoj želji da se predstavim pred drugima. Zato, Gospode, moja opustošena duša nema smirenja i moje srce ne nalazi utehu. U mojoj samoljubivosti gordost me izjeda i ne da mi spokoja. Unižava me pred samim sobom. Narušava mi odnose sa bližnjima, navodi me na svađu i nerasuđivanjem mi unosi rastrojstvo u život. Kako mogu da stanem pred tebe ili da učinim nešto dostojno od tvoje veličine kad sam opterećen mislima i osjećanjima koji su protivni tebi, Gospode veliki, jer si ti sam dao primer smirenja i poučio nas da budemo smireni u srcu. Ti si se ponizio primivši na sebe obličje čoveka da bi spasao rod čovečanski. Tvoj život na zemlji je bio podvig smirenja. Ti si oprao noge svojim učenicima, ti si im služio i sam život si žrtvovao za spas čoveka. Sa smirenjem si pretrpeo stradanje i poneo krst. Dao si nam primer smirenja i pouku. Naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren srcem i naći ćete mir dušama svojim. Gospode, nisam dostojan da ti se obratim, nisam dostojan da iskažem tvoje sveto ime, ni da podignem pogled ka tebi i osanim se tvojim svetim znamenjem, jer moja gordost i samoljublje udaljili su moj duh od tebe. Vladiko, čovekoljubče, smiluj se na moju neraskajanu dušu. Oslobodi me od smrdljive gordosti, od ogavne nadmenosti i od rđavog crva samoljublja. Gospode, neka moja duša nađe mir u zajednici sa tvojim savršenim božanskim duhom. Daj mi silu da pobedim zlog duha koji me napada i muči i koji me tera da se gordim, da ne budem osuđen zajedno sa njim. Privedi me smirenju, smirenje me utvrdi u ljubavi prema tebi, u ljubavi neka opravda, a ljubav neka opravda moju veru koja će me privesti spasenju. Kroz smirenje učini me naslednikom tvog večnog carstva. Uzdigni me iznad slabosti mog sadašnjeg duhovnog stanja, da sve što posjedujem i što ću imati, sva dobra, čast, znanje, ime, položaj, sve u ovome svetu, bude u slavu tvoju. Ti koji daješ istinska dobra, daj da ona i meni posluže na izgradnju tvog carstva u ljudskim dušama. Učitelju blagi, ako mi daš ovu veliku milost, sačuvaj me od pogubnog uticaja nadmenosti nad drugima i udostoj me da sa smirenjem nosim ono što si mi darovao. Bože, budi milostiv meni grešnom. Amin.